Pratite program Radio Televizije Stara Pazova, moje ime je Slobodan Stanković, ovo su vesti dana. Prema poslednjim informacijama u Srbiji je od COVID-19 preminula još jedna osoba, koronavirus je potvrđen kod još 34. U poslednjom 24 sata testirano je 2488 osoba. Od početka epidemije u Srbiji je preminulo 239. Mađarska je otvorila granice za državljane Srbije koji danas od 10 sati mogu da uđu u Mađarsku bez testa na COVID-19 i 14-dnevno karantina u susednoj zemlji na svih 9 graničnih prelaza. Premijerka Srbije Ana Brnabić izjavila je da se planira uvođenje brzih testova na antitela i da će taj test građani najverovatnije plaćati od 1000 do 1200 dinara. Isplata novčane pomoći u iznosu od 100 evra u dinarskoj protivrednosti za sve građane koji su se prijavili telefonom ili preko sajta idp.trezor.gov.rs počela je danas. Dnevno se uplaćuje novac na račune oko pola miliona građana, a tom dinamikom očekuje se da će oko 1. odnosno 2. juna biti završene sve isplate za one koji su se prijavili za pomoć. Zadnji rok za prijavu je 5. juna, onima koji se budu prijavili poslednjeg dana novac će biti isplaćen na račune banaka do 7. juna. Prvo je isplata ove novčane pomoći počela za penzionere 15. maja, a za oko 160.000 korisnika novčano-socijalne pomoći 21. Vlada Srbije usvojila je 24. aprila uredbu o isplati 100 evra svim punoletnim državljanima naše zemlje sa prebivalištem u Srbiji i važećom ličnom kartom. Za novčanu pomoć od 100 evra do 8 sati jutros prijavilo se 4.260.000 građana, izjavio je ministar finansija Siniša Mali. Prosečna neto plata u Srbiji za mart ove godine iznosila je 59.681 dinar i veća je nominalno za 10%, a realno za 8,6% u odnosu na isti mesec godinu ranije, objavio Republički zavod za statistiku. Martovska prosečna bruto zarada iznosila je 82.320 dinara, što je nominalno više za 10,1%, a realno za 8,7% nego u martu prošle godine. Medijalna neto zarada u martu iznosila je 44.818 dinara, što znači da je 50% zaposlenih ostvarilo zaradu do navedenog iznosa. Rast bruto zarada u periodu od januara do marta ove godine u odnosu na isti period prošle iznosio je 10,4% nominalno, odnosno 8,4% realno. Istovremeno, neto zarade su u prva tri meseca porasle. Fondacija Tijana Jurić danas je na Međunarodni dan nestale dece upozorila da u Srbiji godišnje nestane između 1300 i 1500 dece i ponovila da se zalaže za uvođenje sistema uzbunjivanja javnosti Amber Alert. Prošle godine u Srbiji je oteto dvoje dece, a prijavljen je nestanak njih 1486, izjavila je danas državna sekretarka Ministarstva unutrašnjih poslova Biljana Popović-Ivković. Među otetima bio je 13-godišnji Petar Mitrović iz Stare Pazove. Popović-Ivković ističe da uglavnom od kuće beže adolescenti i da ih policija vrlo brzo pronađe. Ona je rekla da treba razlikovati bežanje od kuće i otmicu i dodala da se preteruje kada se kaže da deca nestaju, a da zapravo ona najčešće beže od kuće. Ona je dodala da su otmice dečaka iz Stare Pazove i Monike Karimanović obeležile prošlu godinu i napomenula da su obe potrage uspešno završene, a deca vraćena kući. Juče u 12 sati počeli su radovi na popravci oštećenog natputnjaka na delu državnog puta prvoga reda broj 1 na deonici Nova Pazova Novi Banovci u smeru ka Beogradu, obaveštavaju u javnom preduzeću Putevi Srbije. U zoni radova u dužini od 800 metara za saobraćaj je zatvorena kolovozna traka u smeru ka Beogradu, a saobraćaj se preusmerava na preticajnu saobraćajnu traku u smeru ka Novom Sadu, gde se saobraćaj odvija dvosmerno. Nadležni ističu da je planirani rok za završetak radova 30. jun. Iz pravca Beograda ka Novom Sadu zatvoreno je isključenje za Novu Pazovu. Alternativni putni pravac je petlja Novi Banovci i petlja Stara Pazova, a radovi su obezbeđeni adekvatnom saobraćajnom signalizacijom i opremom. O 79 potencijalnih dobrovoljnih davalaca koji su se juče uključili u redovnu akciju davanja krvi u Novoj Pazovi, njih 69 je moglo i dalo dragocenu tečnost. Crveni krst opštine Stara Pazova i Zavod za transfuziju krvi Vojvodine zadovoljni su odzivom humanih davalaca i novu akciju najavljuju već za četvrtak 28. maja u Staroj Pazovi u osnovnoj školi Heroj Janko Čmelik od 8 do 14 sati. Pre 250 godina na prostor današnje Stare Pazove doselili su se Slovaci u Staroj Pazovi koja pripada u tri najveća mesta u Vojvodini sa slovačkim stanovništvom. Živi oko 5000 Slovaka. Proslava velikog jubileja koji je trebalo da bude obeležen ovih dana usled epidemije koronavirusa je odložena i najverovatnije će biti odložena početkom oktobra.
Sezone u Euroligi i Eurokupu su otkazane nakon što je 11 stalnih članova na video sastanku prihvatilo predlog Đordija Bartomeu da se ne igra zbog opasnosti od koronavirusa i povrede igrača, saopšteno je iz elitnog takmičenja. Kako se navodi, sastav lige ostaće isti, što znači da će među 18 najboljih klubova iz regiona naredne sezone biti Crvena zvezda. Što se tiče Partizana, koji je u trenutku prekida bio u četvrtfinalu Eurokupa, njemu je zagarantovano mesto u ovom takmičenju za narednu sezonu. Sutra pretežno oblačno i vetrovito, mestimično sa kišom i lokalnim pljuskovima sa grmljavinom, lokalno se očekuju obilnije padavine do 30 litara po metru kvadratnom za 24 sata. Vetar umeren, povremeno i jak severozapadni, najniža temperatura od 7 do 11, najviša dnevno od 15 do 18 stepeni. Biometeorološke prilike imaće nepovoljan uticaj na sve hronične bolesnike. Meteoropatske reakcije u vidu glavobolje, nervoze, bolova u kostima, zglobovima i mišićima mogu se javiti u jačoj formi. Svim učesnicima u saobraćaju preporučujemo dodatni oprez. Pratili ste vesti, ostanite i dalje uz naš program. Prijetno.